Pandemija koronavirusa, a potom ratovi u Ukrajini i na Bliskom istoku učinili su da za privredu pitanje transporta postane problem broj 1. Ulaganjem u putnu i železničku infrastrukturu, kao i avio saobraćaj, Srbija čini stalne napore da omogući da razmena roba i usluga bude brža i efikasnija. Ogroman, ali nedovoljno iskorišćen potencijal po pitanju transporta je reka Dunav. Ulaganje u lučku infrastrukturu glavni je preduslov za razvoj rečnog transporta, poručeno je na konferenciji o transportu u Dunavskom regionu, održanoj u Privrednoj komori Vojvodine. Potpisivanjem deklaracije Privredna komora Vojvodine postala je ravnopravna članica Federacije Dunavskih privrednih komora koja ujedinjuje zemlje od Nemačke do Turske i time otvorila vrata za nova ulaganja u razvoj privrede, pre svega u oblasti transporta i turizma. Udruživanje je veoma bitno. Ono što ne mogu zemlje pojedinačno da urade, mogu da učine zajednički i zbog toga je saradnja izuzetno važna. Naš glavni fokus je Dunav, naročito oblasti transporta i turizma, ali mogućnosti za razvoj saradnje su daleko šire. Koliko su za privredu Srbije značajna tržišta zemalja Dunavskog regiona, govori podatak da godišnja robna razmena sa članicama Federacije Dunavskih privrednih komora iznosi više od 14 milijardi evra. Dunav kroz Srbiju protiče u dužini od 587 km, što čini 25% ukupnog plovnog puta Dunava i samim tim je veoma onda jasan podatak koliko je to značajno i koliko je ovaj sporazum koji smo potpisali značajan. Ono što moramo da uradimo jeste da pojačamo svakako infrastrukturu kada pričamo o našim lukama, jer imamo 9 luka u Srbiji na samoj reci Dunav. Dakle, moramo mnogo uraditi na infrastrukturi to, jer tako ćemo podići značajno nivo privrede. Povećanjem skladišnih i prihvatnih kapaciteta naših luka otvorit će se nova era u rečnom transportu, a samim tim doći će do porasta trgovine, robne razmene pa i same proizvodnje, poručuje GAK. Osim toga, članstvo u Dunavskoj federaciji privrednih komora otvara nova vrata za unapređenje saradnje država i privrednika, kao i mogućnosti zajedničkog apliciranja za sredstva iz evropskih fondova.